Poslednje ovogodišnje raketno-modelarsko takmičenje održano je proteklog vikenda na poligonu za vazduhoplovne i raketne modelare u Banatskom Karlovcu. Iznad ovog banatskog mesta svoje raketne modele lansirali su najuporniji takmičari iz juniorske i seniorske kategorije. U klasi S3 u juniorskoj konkurenciji pobednik kupa u Banatskom Karlovcu bio je domaći takmičar Dejan Čančarević. Iza sebe je ostavio modelara iz kluba Živica Mitrović iz Bele Crkve, Dejana Žaka, koji je osvojio srebro. Treće plasiran je bio Srđan Radašin iz AD. U ukupnoj konkurenciji u istoj klasi pobedu su slavili domaći takmičari u sastavu Dejan Čančarević, Ilija Bazović i Nikola Miljković. Juniorska borba nastavljena je u klasi S6 u kojoj je talentovani Čančarević ponovo dokazao svoj kvalitet, osvojivši novu zlatnu medalju. Iza njega su ostali Emin Dragin iz ADE i David Vitomirov iz Živice Mitrovića. U ekipnoj konkurenciji pobednički pehar ovog puta otišao u Belu Crkvu zahvaljujući Žaku, Dejanu Petroviću i Davidu Vitomirovu. Seniori su se takođe takmičili u istim klasama. U klasi S6 triumfovao iskusni Ferenc Ileš iz ADE, treći je bio njegov klubski kolega Rolf Varga, a drugi Đurica Vitomirov iz Živice Mitrovića. U ekipnoj konkurenciji pobedili su takmičari ADE u sastavu Stojan Mrđanov, Varga i Ferenc Ileš. U klasi S3 dominirali su takmičari iz Živice Mitrovića. Prvo i drugo mesto osvojili su Miroslav Petrović i Đurica Vitomirov, koji su zasluženo otišli u fly-offu u kojem je Petrović ipak pokazao bolju formu i osvojio zlatnu medalju. Iza njih je ostao Ferenc Ileš iz ADE, osvojivši bronzu. U ekipnoj konkurenciji u ovoj klasi najbolje je bio tim iz Bele Crkve u sastavu Miroslav Petrović, Vitomirov i Saša Petrović. Završetkom kupa u Banatskom Karlovcu završila je i Liga Srbije u raketnom modelarstvu. Ekipni šampioni Srbije su modelari aerokluba ADA, koji su slavili ispred kolega iz Bele Crkve i Banatskog Karlovca.